Francuz desnu obalu Save, povremeno nastanka među najstarijim naseljima u ovom prostoru. Administrativni centar istoimene opštine i pogranično mjesto Republike Srpske i Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom. Područje Brodske opštine pripada sjevernom dijelu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, koje je odavno poznato po nazivu Posavina i zahvata teritoriju površine 228 kvadratnih kilometara. Na pretežno ravničarskoj konfiguraciji terena nadmorske visine 90 metara i blagim brežuljkastim uzdignućima prema jugoistoku smještene su 22 sela gdje, uključujući i urbani dio grad Brod, živi oko 22.000 stanovnika.